Ukrajinski portal Strana objavio je razgovor sa neimenovanim ukrajinskim oficirom o uzrocima gubitka Avdejevke kao i o operaciji povlačenja iz mesta. Naredba o povlačenju trupa iz grada je ispravna. Pogrešno je što nije data ranije kada je bilo jasno da postoji realna opasnost po opstanak trupa. Zbog takvog kašnjenja povlačenje se odvijalo sa teškom mukom i gubicima, naveo je oficir Kijeva. On je dodao kako postoji nekoliko uzroka ukrajinskog poraza, ali da je najznačajniji onaj koji se tiče operativnog unapređenja ruske vojske. Glavni razlog je taj što su Rusi naučili da izoluju bojno polje, odnosno uništili su nam logistiku. Usled toga, naše jedinice na frontu nisu dobile potrebnu količinu popune i municije i postepeno su se snage iscrpljivale, stvarale su se praznine gde je neprijatelj kasnije uspeo da prodre, kaže izvor portala Strana. Po njemu se taktika Rusa na bojnom polju dosta promenila i više nema napada ljudskim talasom, kao što je bilo u slučaju Bahmuta. Sada se to radi na sofisticiraniji način identifikacijom slabih tačaka u ukrajinskim linijama i koncentrisanjem napada na iste. Ukrajinski oficir ne završava optimistično svoju ispovest. To se sve sabira i menja stanje na ratištu ne u našu korist, ne menja se brzo. Ne mogu reći da će Rusi negde za dan dva moći da probiju front, ali postepeno iz nedelje u nedelju crpe nam snagu i na kraju situacija može postati veoma loša, pogotovo ako Rusi sprovedu još jedan talas mobilizacije. Gubitak Avdejevke predstavlja značajnu poteškoću za Kijev, jer je ovaj grad od velikog strateškog značaja zbog svoje lokacije na raskrsnici južnog i istočnog fronta, rekao je penzionisani pukovnik američkog ratnog vazduhoplovstva Cedric Layton za CNN. Kako je objasnio Layton, ukrajinskim oruženim snagama će sada biti mnogo teže da sprovode protivofanzivne operacije u istočnom pravcu, a Rusi mogu da pokrenu sopstvenu ofanzivu kroz grad. Cedric Layton, pukovnik američkog ratnog vazduhoplovstva u penziji, rekao: Avdejevka je naziv grada koji se nalazi u južnom delu Donbaske oblasti, a ovaj grad je bio na raskrsnici istočnog i južnog fronta. To jest, u ovom trenutku sve se povezuje. Rusi su zauzeli ovaj grad i sada mogu to iskoristiti da napreduju kroz ovu oblast, a zatim krenu u ovom pravcu u samo srce Ukrajine, ako naravno imaju snage i sredstava za to, priča on i nastavlja. Posle dve godine borbi u ovoj oblasti, a konkretno u slučaju Avdejevke, one se nastavljaju i duže. Grad je skoro uništen, sad je to praktično gola školjka koja liči na Staljingrad u malom. To je ono što je sada palo u ruke Rusa, a ovo je i dalje teška situacija za Ukrajince. Sada će im biti teško da povrate kontrolu nad ovim regionom i uopšte nad svim regionima u Donbasu, uključujući i put na Krim, dodaje Layton. Ovako je američki pukovnik završio svoje zapažanja. Da ne zaboravimo, gradovi kao što su Harkov i Kijev, glavni grad Ukrajine, nalaze se blizu neprijateljskih granica. Ovdje je Rusija, a ovdje je Belorusija, saveznik Moskve, a oni su veoma blizu ova dva velika ukrajinska grada. Zbog toga je izuzetno važno zadržati što više teritorije bez gubitaka vojnika. Ukrajini je sada potrebno što više vojnika, priča pukovnik Layton i zaključuje: ako Rusi uđu na ove prostore, bit će mnogo krvoprolića, smrti i razaranja, što smo mogli da vidimo u Avdejevki. Kada vam ponestane municije, na kraju ćete morati da donesete veoma težak izbor. Morate ili da se povučete ili da se borite do smrti. I upravo sa tim se sada suočavaju Ukrajinci. Rusija je računala na poštenje svojih partnera, rekao je ruski predsjednik Vladimir Putin odgovarajući na pitanje zašto specijalna vojna operacija nije počela ranije. Pošto smo računali na poštenje naših partnera, nadali smo se da će sporazume koji su postignuti u Minsku, minske sporazume, na kraju svi realizovati. Pravo stanje stvari smo saznali tek kasnije, kada su bivši kancelar Nemački i bivši predsjednik Francuski kazali da nisu ni nameravali da ispune ove sporazume, rekao je Putin u intervju Rusija 24. Govoreći o pregovorima, on je istakao da bi borbe u Ukrajini prestale pre godinu i po dana da nije bilo stava Zapada, izjavio ruski predsjednik Vladimir Putin. U Istanbulu su dogovorili parametre ovog mogućeg mirovnog sporazuma. Gospodin David Arahamija iz Ukrajine je dobro rekao da nije bilo stava Zapada koji je izneo bivši premijer Velike Britanije Boris Johnson, rat bi stao pre godinu i po dana. Ali nisu hteli. Ne znam, ako žele danas, izvolite, rekao sam. Spremni smo za dijalog, rekao je Putin na kraju. Nemačko ministarstvo odbrane isporučilo je Ukrajini oklopna vozila koja su bila potpuno neprikladna za borbu, piše nemački Bild. Kako navodi ovaj medij, vozila su kupljena po dosta većim cenama.
Ministarstvo je početkom juna 2023. godine potvrdilo jednom nemačkom listu da će Nemačka isporučiti Ukrajini 66 oklopnih vozila. Iz porudžbine su isključena oklopna vozila Rheinmetall, koja su teža i zaštićenija. Kao rezultat toga, Ministarstvo odbrane odlučilo se za vozila proizvođača Flensburger. Ovi oklopni transporteri razvijaju se u Sjedinjenim Američkim Državama, njihov izvorni naziv je BAT-UMG i proizvode se u raznim zemljama po američkoj licenci. Do sada je prema popisu objavljenom na stranici vlade Nemačke, Ukrajina dobila 48 oklopnih vozila ovog tipa. Kako piše Bild, pokazalo se da su oklopni transporteri potpuno neprikladni za operacije na bojnom polju kao i za borbene uslove. Pre svega to je zbog tankog oklopa koji praktično ne štiti od artiljerijske, raketne i minobacačke vatre. Oklop ovakvih transportera pruža samo zaštitu od ručnog vatrenog oružja što ga čini neprikladnim u određenim operativnim kontekstima. Prema podacima Bilda, cena svakog oklopnog vozila na tržištu procenjuje se na između 185 i 208 hiljada eura. Međutim, poverljivi dokumenti Nemačkog ministarstva odbrane pokazuju da je svako vozilo plaćeno 600 hiljada eura. Ruski predsjednik Vladimir Putin tri puta je saslušao izveštaje vojnog vrha o toku operacije oslobođenja Avdejevke. U 11 sati je saslušao još jedan izveštaj, dok je u popodnevnim časovima obavešten o završetku operacije, rekao je novinarima portparol Kremlja Dmitri Peskov. Dan ranije, 17. februara u 4 sata ujutru, ministar odbrane Sergej Šojgu i načelnik generalštaba Valeri Gerasimov lično su izvestili predsjednika u Kremlju da se operacija u Avdejevki privodi kraju. Već u 11 časova vojni vrh ponovo je podneo izveštaj predsjedniku, rekao je on. Zatim su prema rečima Peskova, Šojgu i Gerasimov izvestili da je operacija praktično završena. U tom trenutku već je počelo masovno bekstvo neprijatelja iz Avdejevke i napuštanje borbenih položaja. Bilo je potrebno još nekoliko sati da naši borci počnu da čiste grad, rekao je Peskov. Već popodne su Šojgu i Gerasimov, kako je istakao Peskov, izvestili predsjednika da je operacija u potpunosti završena i da su naše trupe potpuno preuzele kontrolu nad gradom. Rusija sprovodi specijalnu operaciju isključivo da zaštiti svoje istorijske zemlje i neće napasti Evropu, rekao je u intervju za Sud Radio potpredsjednik istraživačkog centra Geopragma, general Jean-Bernard Pinatel. Prema rečima oficira, izjave o navodnoj predstojećoj invaziji Rusije na evropske zemlje samo su dezinformacije sa zapada. Kada nam kažu da Rusi žele da idu dalje i osvoje zapadnu Evropu, to je besmislica, rekao je oficir. Ekspert je podsjetio da Rusija sprovodi specijalnu operaciju u Ukrajini kako bi zaštitila stanovništvo Donbasa koje govori ruski od agresije Kijeva. Rusija se bori za bezbednost svojih predaka i pomaže ljudima koji su svakodnevno izloženi granatiranju od strane ukrajinskih oružanih snaga od 2014. godine, dodao je on. Zbog toga Rusi sa njihove tačke gledišta vode odbrambene vojne operacije, primetio je Pinatel. Ranije ruski predsjednik Vladimir Putin u intervju novinaru Takeru Carlsonu rekao da Moskva neće napasti zemlje NATO-a, posebno Poljsku, Letoniju i druge baltičke zemlje. Prema Putinovim rečima, u zapadnom društvu političari redovno plaše svoje stanovništvo ruskom pretnjom, skrećući pažnju sa unutrašnjih problema. Ukrajinske oružene snage otrovale su fenolnim jedinjenjima načelnika Hersonske oblasti Vladimira Saldoa i koristile su u više navrata toksične supstance u borbama protiv ruskih vojnika, izjavio je danas načelnik jedinice za nuklearnu, biološku i hemijsku zaštitu ruske vojske Igor Kirilov. Vojska Ukrajine koristi otrovna jedinjenja ne samo tokom vojnih operacija, već i za izvođenje terorističkih akata. I tako su u avgustu 2022. godine otrovali načelnika Hersonske oblasti Vladimira Saldoa. On je hospitalizovan i testovi su pokazali prisustvo supstance ricina, rekao je Kirilov na konferenciji za štampu Ruskog ministarstva odbrane o slučajima kršenja konvencije o hemijskom oružju CVC koje čine SAD i Ukrajina, prenosi TASS. On je dodao da Ukrajina uz saučešće zapadnih zemalja koristi hemikalije zabranjene konvencijom protiv ruskih trupa, kao što su to činili, kako je rekao, nacisti tokom Drugog svjetskog rata. Istakao je da je u avgustu 2022. zabeležen slučaj upotrebe toksične hemikalije slične ratnom hemijskom agensu benzilatu, koji na duži period izrazito negativno utiče na periferni nervni sistem, kao i da su u aprilu prošle godine ukrajinske snage koristile ručne granate i plastične kontejnere koji su ispuštali ukrajinski dronovi, a koji su sadržali mešavinu suzavca i zabranjenog pesticida hloropicina.
Kirilov je dodao da pored toga ukrajinska vojska koristi i nepoznate hemikalije u borbama sa ruskim snagama. Istakao je da SAD krše konvenciju tako što skladište visokotoksične reaktivne ostatke u objektima u državama Kentucky i Colorado koji su ostali nakon protesta uništavanja oružja, kao i time što prenose nesmrtonosno hemijsko oružje trećim zemljama poput Ukrajine, Iraka i Afganistana. Trebalo je da SAD unište označene ostatke zaliha hemijskog oružja 2007. godine, ali su uprkos raspoloživim ekonomskom potencijalu to učinili tek 2023. godine. Istovremeno, proces uništavanja pratili su ograničeni inspekcijski timovi koji nisu uključivali stručnjake iz Rusije. SAD još uvijek imaju visokotoksične reaktivne supstance zaostale u objektima u Kentuckyju u Koloradu, rekao je Kirilov. Kirilov tvrdi da Kijev razvija taktiku specijalnog hemijskog pojasa, koja podrazumeva dizanje u vazduh kontejnera sa cijanidičnim kiselinama i amonijakom tokom napredovanja ruskih vojnika. Nekadašnji ruski predsjednik Dmitrij Medvedev zapretio je Zapadu nuklearnim oružjem kao nikada do sada. Medvedev, koji je poznat po oštroj retorici, oglasio se dan nakon pada Avdejevke i naglasio da se Rusija neće odreći svojih ukrajinskih teritorija čak ni po cenu nuklearnog sukoba sa Zapadom. Zamislimo na trenutak da je Rusija izgubila i da je pobedila Ukrajina sa saveznicima. Kako bi izgledala takva pobjeda naših neprijatelja, odnosno neonacista i njihovih zapadnih sponzora? Više puta je rečeno da bi to značilo povratak na granice iz 1991. godine, odnosno direktan i nepovratan kolaps današnje Rusije koja po ustavu uključuje nove teritorije, a onda bi došlo do nasilnog građanskog rata sa konačnim nestankom naše zemlje sa mape sveta. Desetine miliona žrtava, smrt naše budućnosti, slom svega na svetu, navodi Medvedev na svom kanalu na Telegramu. Medvedev, koji je sada zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Ruske federacije, upozorava da će takav scenarij dovesti do nuklearnog rata. A sada glavno pitanje, da li ti idioti zaista veruju da će narod Rusije progutati takvu podelu svoje zemlje i da će rukovodstvo države na čelu sa vrhovnim komandantom oružanih snaga Ruske federacije u tom slučaju drhtati u ruci da donese najteže odluke? Navodi Medvedev misleći na stav šefa britanskog ministarstva odbrane Granta Šapsa koji je rekao da svet ne može sebi da priušti pobedu Rusije. Medvedev navodi da će biti sasvim drugačije u tom slučaju. Kolaps Rusije će imati mnogo strašnije posljedice od rezultata čak i najdužeg rata. Pokušaj da se Rusija vrati na granice iz 1991. godine dovešće do globalnog rata sa zapadnim zemljama u kome ćemo upotrebiti ceo strateški arsenal naše zemlje, upozorava nekadašnji predsjednik Rusije. Medvedev je naglasio da je na meti Moskve Kijev, Berlin, London i Washington, ali druga prelepa istorijska mesta koja su odavno uvrštena u ciljeve nuklearne trijade. Hoćemo li imati hrabrosti da to učinimo ako je u pitanju nestanak hiljadugodišnje zemlje, naše velike otadžbine, a žrtve koje je narod Rusije podnio tokom vekova postanu uzaludne? Odgovor je očigledan. Zato je bolje da nam vrate sve pre nego što bude prekasno ili ćemo sami da vratimo uz maksimalne gubitke za neprijatelja. Baš kao Avdejevku, naši ratnici su heroji, dodao je Medvedev na kraju. Ukrajinski vojnici ne vjeruju novom glavnokomandujućem Aleksandru Sirskom nakon predaje Avdejevke, izjavio penzionisani potpukovnik američke vojske Daniel Davis na svom YouTube kanalu Deep Dive. Ukrajinska strana je sada uzdrmana, imaju unutrašnje političke nesuglasice, izgubili su popularnog glavnokomandujućeg Zalužnog, a sada je tamo čovjek kome ne žele da vjeruju, koji je rekao da će držati grad Avdejevku, a dva dana kasnije više nema. Vidite da je njihovo samopouzdanje poljuljano, rekao je Davis. Prema njegovim riječima, za oružane snage Ukrajine nastala je strašna situacija u taktičkom i operativnom smislu. Istovremeno je dodao da ruska vojska ima municije, dronove, avione i protivvazdušne sisteme neophodne za dalja borbena dejstva. Zapad je želio da oslabi Rusiju, ali se kao rezultat toga dešava suprotno. Ona jača u diplomatskim, ekonomskim i vojnim odnosima, zaključio je Davis. Oružane snage Rusije potpuno su oslobodile fabriku koksa u Avdejevki, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Grupa trupa Centar, napredujući u ofanzivi, preuzela je punu kontrolu nad koksarom. Ruske zastave su istaknute na administrativnim zgradama fabrike, navedeno je u saopštenju.
Dodaje se da su ukrajinske jedinice nastavile da se povlače. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu podneo u subotu 17. februara izveštaj predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu, u kojem je naveo da je ruska vojska u potpunosti preuzela kontrolu nad Avdejevkom, dodajući da je tu akciju izvela vojna grupacija Centar pod komandom Andreja Mordvičeva. Avdejevka se nalazi severno od Donjecka, a borbe za taj grad između ukrajinskih i ruskih snaga trajale su nekoliko meseci. Vojno osoblje NATO-a pod maskom plaćenika učestvuju u ratnim dejstvima u Ukrajini, rekao je načelnik glavne operativne uprave Generalštaba oružanih snaga Rusije general pukovnik Sergej Rudskoj u intervju listu Krasnaja zvezda. Vojno osoblje NATO-a pod maskom plaćenika učestvuju u neprijateljstvima. Oni kontrolišu PVO sisteme operativno-taktičkih raketa i višecevnih raketnih sistema i deo su jurišnih odreda, rekao je Rudskoj. Prema njegovim rečima, oficiri NATO-a direktno pripremaju vojne operacije za ukrajinske oružane snage. Ranije pressekretar ruskog predsjednika Dmitrij Peskov izjavio da se na strani Ukrajine bore mnogi strani plaćenici. Ministar odbrane Sergej Šojgu u decembru rekao da su od početka specijalne operacije oružane snage uništile preko 5800 stranih plaćenika. Kako je ranije saopšteno u odeljenju za odbranu u pozadini neuspeha planova mobilizacije i da bi prikrio velike gubitke oruženih snaga Ukrajine, Kijev je intenzivirao regrutaciju plaćenika. Oni se regrutuju u SAD-u i Kanadi, uključujući pomoć CIA, kao i u Aziji, Latinskoj Americi i Bliskom Istoku, uključujući područja Sirije pod kontrolom Amerike. U vojnim događajima koji trenutno potresuju region, ruska armija je iznenadila neprijatelja pokretanjem snažne ofanzive kod Rabotina. Snage ruske vazdušno-kosmičke službe, TOS Solcempek i artiljerijske oklopne grupe 58. armije i 76. krenule su u proboj fronta. Pskovske vazdušno-desantne divizije sinhronizovano su izvele seriju udara na neprijateljske pozicije, potiskujući ih sa mnogih strana. Napad sa snažnom podrškom vazdušno-kosmičkih snaga i artiljerije privremeno je slomio neprijateljsku odbranu, pružajući ruskim jedinicama mogućnost da se duboko zabiju u neprijateljske linije. Najnoviji izveštaji naglašavaju gubitak neprijateljskih uporišta sa zapada, istoka i juga. Ruske jedinice obarajući talas vatre na Rabotinu i okolne ruševine neprijateljskih pozicija demonstriraju rešenost i efikasnost u ovom novom obratu na ratnom terenu. U skladu s tim, neprijatelj pokušava povratak pokretanjem artiljerijskih udara, ali ruske jedinice nastavljaju razvijanje svog uspeha i u nastavku operacije po mraku. Posle povlačenja iz Avdejevke, ukrajinske kopnene snage su možda u najtežoj poziciji od prvih meseci ruskog napada u februaru 2022. godine, dok ruska vojska usmerava pažnju na još jedno važno ukrajinsko uporište Ugljedar, piše New York Times. Bez nove američke vojne pomoći, Ukrajini nedostaje municije i bori se da obnovi svoje snage posle dve godine ratovanja. Ruski napadi su usmereni na pet glavnih pravaca preko gradova i mesta na područja istoka i juga Ukrajine. Ključne borbe se sada usmeravaju ka Marinki, Rabotinu, Kremenju i Bahmutu, dok je zauzimanje Avdejevke omogućilo Rusima da usmere pažnju na još jedno važno ukrajinsko uporište Ugljedar. U proteklih godinu dana Rusi su više puta pokušavali da napadnu Ugljedar sa juga, ali bez uspeha, pretrpevši poraz u jednoj od najvećih tenkovskih bitaka u ratu. Sa Marinkom pod kontrolom Rusi mogu da napadnu Ugljedar sa severa, piše New York Times. Trenutno napreduju kroz selo Novomihajlovku, koje je oko 21 km severoistočno od Ugljedara. Nije poznato koliko su vojnika Rusi grupisali na tom pravcu, mada su ukrajinski zvaničnici izneli podatak da je ruska vojska zadržala oko 40.000 svojih pripadnika na području obližnjeg Mariupolja kako bi izvela napade sa juga. Nejasno je koliko će Rusi moći da potisnu svoju ofanzivu izvan Avdejevke ili koliko su Ukrajinci dobro izgradili svoje sljedeće linije odbrane, ali sljedeći veliki populacioni centri, dom desetinama hiljada civila, nalaze se samo na 55 km zapadno.